1. Dobrodošli u još jedan produžetak. Koliko traje svjetsko prvenstvo u fudbalu najbolje se može vidjeti na osnovu moje kose. Šišao sam se prije početka prvenstva i evo vjerovatno ću se ošišati i po završetku ovog mundijala. Došli smo do posljednje dvije utakmice. Došli smo do kraja. Bilo je lijepo od 19. novembra do 18. decembra. Neki su ispunili svoje očekivanja, neki nisu, neki su zadovoljni nastupom svojih ekipa za koje su navijale, drugi nisu, ali evo u velikom finalu svjetskog prvenstva u fudbalu igraće Francuska i Argentina. Neko će po 4. put osvojiti treći trofej. Da li će treći trofej i odbraniti titulu od prošlog svjetskog prvenstva biti Francuska ili se Argentina vraća na tron nakon 32 godine, vidjet ćemo u nedjelju. U ovom izdanju produžetka analizirat ćemo posljednju polufinalnu utakmicu, najaviti susret za treće mjesto i finale, a onda posljednji produžetak vezan za svjetsko prvenstvo, moj samostalni, vidjet ćemo u nastavku da li će biti nekih gostiju, ću snimiti u ponedjeljak jer nemam vremena sad preko vikenda da snimam. Vidjeli ste također i nešto novo u live-u, bio je razgovor sa Žilom Nunešom, portugalskim novinarom. On je iznio svoje očekivanja od svjetskog prvenstva i reakciju Portugalaca na ispadanje, razočarenje veliko u Portugalu, a razočarenja nema za sada kod ovih polufinalista. Juče u polufinalu Francuska je savladala Maroko 2:0 i tako nanijela prvi poraz Marokancima na ovom svjetskom prvenstvu. Francuska odigrala iskusno, neki bi rekli i sa pola gasa, neki bi rekli odigrali su onoliko koliko im je trebalo. Maroko se trudio, imao je više loptu u svom posjedu, imao je više šuteva, ali to je i plod igre Francuske koja je nakon prvog postignutog gola pustila Marokance da igraju svoju igru i onda ih zabila još jedan. Francuzi su pokazali da su iskusniji, da imaju veliku širinu, a to je ono što nemaju Marokanci, nemaju mnoge druge reprezentacije. Imaju Francuzi na svakoj poziciji po 2-3 igrača. Golove će se ispostaviti za Francusku u polufinalima svjetskih prvenstava. Uvijek daju igrači ili defanzivni ili oni koji će im to biti prvi gol ili ne znam drugi, treći ili oni koji veoma rijetko daju golove na svjetskim prvenstvima. Na početku je pogodio Theo Hernandez, još jedan defanzivac, a onda u 79. Kolo Muani iz Eintrachta po prvi put se upisao u strijelce za reprezentaciju Francuske na svjetskim prvenstvima. Sjećamo se 98. Lilian Thuram je jedina 2 gola u karijeri za reprezentaciju dao upravo protiv Hrvatske u polufinalu. 2018. Umtiti je pogodio protiv Belgije i evo sada Hernandez i Kolo Muani. Francuska nastavlja svoj put kao odbrani titule, došli su kao jedni od prvih favorita, polako grabili i pred njima je susret velikog finala. Marokanci mogu biti zadovoljni sa svime što su napravili na ovom svjetskom prvenstvu, a nije još gotovo, nije. 17. decembra u subotu od 16 časova na Khalifa stadionu u Al Rayanu sastaće se u susretu za treće mjesto Hrvatska i Maroko. Ko bi rekao da će susret prvog kola iz grupne faze Hrvatska-Maroko na kraju igrati, da će te dvije reprezentacije na kraju igrati u susretu za treće mjesto. Desilo se to i prošlo svjetsko prvenstvo kada su u grupi H bili Belgija i Engleska, igrali su u grupi tada u trećem kolu, a onda u susretu za treće mjesto ponovo Belgijanci. U oba susreta su slavili u tom meču Belgijanci. Hrvati to prvo kolo odigrali protiv Maroka 0:0, u drugom 4:1 protiv Kanade, pa 0:0 protiv Belgije, 1:1 protiv Japana i onda su na penale pobijedili 1:1 protiv Brazila, opet na penale i polufinalu poraženi od Argentine sa 3:0. Maroko prve golove od protivnika je primio upravo u polufinalu, 0:0 protiv Hrvatske, 2:0 Belgija, 2:1 Kanada, tada su dali sami sebi gol. Španija 0:0, pobjeda na penale 3:0, 1:0 nad Portugalom pobjeda i Francuska poraz 2:0. Što se tiče istorijata svjetskih prvenstava, najviše osvojenih bronzi ima reprezentacija Njemačke, ukupno 4, Brazil, Francuska, Švedska i Poljska imaju po 2 bronzane medalje, a najviše poraza u tim susretima za treće mjesto ili onako kako je FIFA odlučila ko će biti četvrti, ima Urugvaj. 3 puta je bio četvrti, 2 puta Brazil, 2 puta Engleska i 2 puta Jugoslavija. 62. iako mnogi neće priznati, FIFA je odlučila da
to 1930. četvrto mjesto pripadne Jugoslaviji, a treće Sjedinjenim Američkim Državama, iako postoji ono da su te dvije ekipe kasnije odigrali neki neslužben meč, pa i Jugoslavija pobjedila. U prošlom susretu za bronzanu medalju, već smo rekli, Belgija pobjedila Englesku. Inače, mnoge reprezentacije nešto ne pridaju značaju ove susrete za treće mjesto i onda vjerujem da kad se neke, što se kaže, Black Horse ili Underdog reprezentacije ili one koje nisu očekivale ulazak u sami finiš, nađu u tom meču za treće mjesto, da će pružiti maksimum sve od sebe i tako vjerujem da će biti u susretu Maroka i Hrvatske, jer ipak je to veliki uspjeh i za jedne i za druge. Hrvatska, od kada je došla na fudbalsku scenu 96. Evropskog prvenstva, odmah 98. osvojena bronzana medalja i niko nije vjerovao u narednim godinama, svi su sanjali da se to opet ponovi. 2018. dolaze do finala, osvajaju drugo mjesto i evo sada ponovo u borbi za treće mjesto, u samo 24 godine imaju priliku da osvoje dvije bronze i jedno srebro i ne treba niko biti nezadovoljan u Hrvatskoj. Jesu možda malo apetiti porasli ulaskom u polufinale i očekivali su da će proći tu stepenicu više, ali ne znam zbog čega je neko toliko nezadovoljstvo da su odmah trebali da osvoje pehar i bronzana medalja je veliki uspjeh i u nedjelju će biti doček hrvatskih fudbalera, vjerujem opet će biti pun Zagreb, jer malo ko se na ovim prostorima može pohvaliti osvojenim tolikim medaljama sa fudbalskih takmičenja. 2002. sjećam se, igrali su za treće mjesto Turska i Južna Koreja i eto na kraju će se ispostaviti ta bronza Turaka je sve što su radili na svjetskim prvenstvima, više se nisu nikada pojavili. 2006. su igrali Njemačka i Portugal, Schweinsteiger se tada proslavio, Njemačka osvojila bronzu, 2010. opet Njemačka protiv Urugvaja, pobjeda Njemačke, iako je Urugvaj tada želio da osvoji bronzu. 2014. Brazil, Holandija, jedna od najnegledljivijih utakmica, Brazilci razočarani što neće osvojiti zlato, pa nisu ni došli bukvalno na tu utakmicu. Holanđani su slavili sa 3:0 i osvojili bronzanu medalju. Hrvatska je igrala 98. susret za bronzu, tada su pobjedili Holanđane sa 2:1. Veliki uspjeh za obe reprezentacije, prije svega ako se uzme u obzir da Maroko i da nikad nijedna afrička reprezentacija nije stigla do same završnice svjetskih prvenstava. Biće ovo i duel dva najbolja golmana na ovom prvenstvu, Livakovića i Bonua. Jedan gol više je primio Livaković, jedan clean sheet više ima Bonou. Sigurno će tu biti rasprave ko je bolji golman, kome će na kraju pripasti ta zlatna rukavica, da li Bonou ili Livakoviću, ili možda čak dodijele i Martinezu. Ne vjerujem da će to biti slučaj sa Igom Lorisom. Duel dva strijelca, dva najbolja strijelca na prvenstvu. Kod Hrvatske Kramarić 2 gola i En-Nesyri. Nisu se proslavili toliko napadači Hrvatske i Maroka koliko su se proslavile odbrane. Problem kod Maroka će biti opet povreda Mazraouija. Saiss je izašao već nakon 20. minute u polufinalu, a Modrić Luka će imati priliku da se oprosti od svjetskih prvenstava. Debitovao je na svjetskom prvenstvu 2006. Ima, čini mi se, 16 ili 17 nastupa na mundijalima 2006. Tada je ulazio s klupe na onim susretima protiv Brazila, Japana i Australije. 2010. se Hrvatska nije plasirala, opet grupna faza 2014. Do finala su stigli 2018. i evo četvrto svjetsko prvenstvo za Modrića, iako je mogao odigrati 5. Završit će se oproštajem, nadam se da nije to oproštaj Luke Modrića od reprezentacije, ima ta završnica Lige nacija, pa 2024. jeste, imaće 39 godina, ali kako sada igra, mnogo bolje, ako nije najbolji igrač svijeta u njegovoj dobi, Luka Modrić, onda nije ništa sa 37 godina, možda će imati priliku da predvodi Hrvatsku na Europskom prvenstvu u fudbalu. Također bit će i borba ko će biti izabran u top 11 najboljih igrača na ovom svjetskom prvenstvu. Bonou je kandidat kod Maroka uz Hakimija i Amrabata. Vjerujem da nije sporno da će u top 11 ući Amrabat i Hakimi, jedino je ta pozicija golmana. S druge strane Livaković ili Bono. Gvardiol bi morao ući kao najbolji štoper i Luka Modrić je jedan od potencijalnih. Hrvati spremaju se, nakon što su osvojili vice šampionsku titulu na prošlom mundijalu, sada traže bronzu i imaju nakon ovog, gledat ćemo ih ponovo na ljeto na završnici Lige nacija. Ovo će biti ponovo da igraju dvije ekipe koje su igrale u grupi, 0:0 je bilo u grupi, a 2:2 je bilo u prijateljskoj utakmici 96. Bio je to neki turnir koji nije bio ni malo prijateljski, bilo je dosta crvenih kartona. Eto, čeka se prvi pobjednik duela između Maroka i Hrvatske i ako bude neriješeno gledat ćemo penale i opet duel Bonua
i Livakovića, možda i najpoštenije da se tako završi. U nedjelju od 16 časova, stadion Lusail, posljednji put, snimak iz Katara. Da li je ovo posljednje svjetsko prvenstvo ikada u Kataru? Vidjet ćemo. Za svoju treću titulu bore se Argentina i Francuska. I jedna i druga reprezentacija u ovo finale ulaze sa po jednim porazom i to se samo jednom desilo i to 78. godine kada su Holandija i Argentina igrali u finalu i imale su po jedan poraz u susretima prije tog finalnog meča. Argentina, sjećamo se, počela je turnir tako što je došla kao glavni favorit sa 36 uzastopnih poraza, pobjeda, umalo da kažem poraza 36, ne bi ni došli da su imali 36 poraza, imali su 36 uzastopnih pobjeda, tražilo se rušenje rekorda Italije, međutim već u prvom kolu poraz na vrijeme su doživjeli šamarčina od Saudijske Arabije, jedna od najvećih senzacija u istoriji mundijala. Saudijska Arabija je savladala Argentinu sa 2:1. Od tada kreće Argentina da igra sve najvažnije utakmice. Svaka sljedeća je bila utakmica na ispadanje. Meksiko dobijen sa 2:0, Poljska 2:0, Australija 2:1, 2:2 je bilo protiv Holandije, bolji su bili na penale i najviše golova su postigli protiv Hrvatske pobjedom od 3:0. Stižu do prilike da Mesiju donesu nešto što mu jedino još nedostaje u karijeri. Kada sam pravio ovaj svoj ovdje scenografiju, nisam ni slutio da će na kraju jedina dvojica koja drže ovaj pehar u stvari kasnije će se ispostaviti da će igrati finale sa desne strane Maradona, odnosno Argentina, a sa lijeve strane drugi pehar ima priliku da osvoji Kylian Mbappé. Mbappé ima priliku u narednim prvenstvima da stiže Klozea. Kloze je bio najbolji strilac svjetskog prvenstva 2006. s 5 golova, evo sada 5 golova ima Mbappé, on i Messi su u borbi za taj tron najboljeg strilca na svjetskim prvenstvima. Ovako nešto se dešavalo u susretu Holandije i Argentine. Čarobnjaka nismo nešto upoznali, to jest vidjeli smo ga u polufinalu jedino, ali nismo imali priliku da vidimo nekog igrača koji ostavio utisak čarobnjaka. Ronalda smo redovno gledali na tribinama, a ovu dvojicu nismo. Finale, Francuska je otvorila ovo svjetsko prvenstvo ubjedljivom pobjedom protiv Australije, iako su gubili na početku i mislili su mnogi, evo prilike za još jednu senzaciju, 4:1. Odigrali su malo jače protiv Danske, pobjeda 2:1 i onda uveli treću postavu protiv Tunisa, poraženi 1:0. U osmini finala savladali su Poljsku sa 3:1, u četvrtfinalu Englesku sa 2:1 i Maroko je u posljednjem susretu savladan rezultatom 2:0. Za razliku, recimo, igrali su protiv tima iz Azije, Australija, pa su igrali protiv 3 evropske reprezentacije i 2 afričke. S druge strane, Argentina je izgubila od tima iz Azije, protiv ekipe iz Sjeverne Amerike je pobjedila, kao i ekipu Australije, i 3 pobjede nad Evropljanima. S druge strane, recimo, ako uzmemo susret za treće mjesto, Hrvatska je jedino kroz čitavu knockout fazu igrala protiv vanevropskih ekipa, Japan, Brazil i Argentina. S druge strane, Maroko, da nije bilo Kanade, igrali bi protiv samih evropskih ekipa, jedino je Kanada tu iskakala, ostalo sve Hrvatska, Belgija, Španija i Francuska. Vratimo se finalu, ko će osvojiti treću titulu? 600 finale za Argentinu. Do sada imaju 2 trofeja. Prvo su odigrali 1931. svjetsko prvenstvo u Montevideu, tada je domaćin savladao Argentinu 4:2. 78. Argentina osvojila svoju prvu titulu pobjedom nad Holandijom 3:1 nakon produžetaka. 86. druga titula i ujedno i posljednja, Argentina, Njemačka 3:2. Onda su slijedila 2 finala protiv Njemačke, 90. revanš. Njemci su slavili sa 1:0 i 2014. Mario Götze je presudio Argentini, pobjeda rezultatom 1:0. Dakle, od 86. do 2022. to je 36 godina koliko čekaju titulu fudbaleri Argentine. S druge strane, Francuzi čekaju titulu 4,5 godine. Prvo svoje finale su igrali na domaćem terenu 98. savladali Brazil sa 3:0. 2006. igrali u finalu protiv Italije, poraženi nakon penala 5:3. 2018. su savladali Hrvatsku 4:2. Dakle, 2 od 3 imaju u finalima. Najviše titula ima Brazil 5, Njemačka i Italija imaju po 4, Argentina, Francuska i Urugvaj po 2, a Engleska i Španija imaju 1 osvojenu titulu. Najviše izgubljenih finala ima Njemačka 4, Argentina i Holandija po 3, Brazil, Italija, Mađarska i Čehoslovačka 2 i Francuska, Švedska i Hrvatska imaju po jednu izgubljenu medalju. Do sada
sva finala svjetskih prvenstava, 5 puta su se završavala u produžecima, 2 puta su izvođeni penali. Što se tiče dosuđenih penala u toku utakmice na ovom svjetskom prvenstvu, dosuđeno je ukupno 20, 14 puta su penali realizovani, 163 su postignuta gola, 2,63 je prosjek po utakmici. Biće ovo duel, pa možemo reći dva najbolja napadačka tandema na ovom svjetskom prvenstvu. Najbolji strijelci su ovog svjetskog prvenstva Messi i Mbappe sa 5 postignutih golova, iako sam ja u prošloj emisiji rekao Messi ima 4, nekako sam se zabrojio. Messi i Mbappe su dva najbolja strijelca, a druga dva najbolja strijelca su Alvarez i Giroud sa po 4 gola. A što se tiče asistencija, Messi ima 3, Griezmann 3, ukoliko ostanu na vrhu Messi i Mbappe sa po 5 golova, Messi bi trebao osvojiti tu zlatnu kopačku jer ima najviše golova i asistencija i najveće su šanse da on na kraju osvoji i zlatnu loptu za najboljeg igrača, i ako možda pobjedi Francuska, onda će sve to pripasti Mbappeu. Argentina do sada 12 postignutih golova, 5 primljenih, Francuska 13-5, dakle samo jedan gol postignut više, isto su golova primili. Dva puta se dešavalo u istoriji da ekipa odbrani titulu, 34. i 38. je slavila Italija, 58. i 62. je slavila reprezentacija Brazila, možda se desi i 18. i 22. Nešto je sve u znaku tog broja 8 i 2 kada će to napraviti Francuska. Igrali su na prvom svjetskom prvenstvu Argentina i Francuska, 1-0 je slavila Argentina, pa onda 78. na svjetskom prvenstvu opet Argentina dobija rezultatom 2-1 i na prošlom svjetskom prvenstvu najbolji meč turnira su odigrali u okviru osmine finala. Francuska je savladala Argentinu 4-3, iako Argentina bila mnogo slabija nego danas, došla nakon loših rezultata odigranih u grupnoj fazi. Ukupno Francuska ima 2 pobjede što se tiče prijateljskih mečeva, 2 pobjede, Argentina 4 i 3 puta je bilo neriješeno. Messi je 4 puta bio igrač utakmice, dok je s druge strane Mbappe na ovom svjetskom prvenstvu bio 3 puta igrač utakmice. Sada davati neke prognoze o ovom susretu. Argentina je pokazala da može borbom, može malo prljavom igrom, malo s bezobrazlukom doći do osvajanja trofeja, ostvarivanja pobjede. Navijači to žele, svi su u Kataru, Messi je glavno ime, Alvarez je tu, Enzo Fernandez koji će se također naći vjerovatno u najboljoj postavi. S druge strane Francuzi dosta su rotirali, imaju širinu, imaju iskustvo, imaju sve, znaju kako se igraju ove utakmice, imaju Mbappea, imaju Giroуда, može igrati i Benzema koji se oporavio nakon povrede. Ne znamo koliko je to najbolja opcija, Tchouaménia, Varanea, Fofanu, također Hernandeza, Llorisa na golu, Deschampa koji ima već jednu titulu kao igrač i kao trener. Sve je moguće i mislim da će na ovom susretu presuditi neka nijansa, neka situacija, neka sitnica. Teško je to bilo šta prognozirati. Moje prvo finale koje sam gledao bilo je 2002. Kao dijete radovao se golovima Ronalda. Kasnije sam mislio neko vrijeme da kad god se igra neka utakmica, ko pobjedi dobija pehar, zato što je to vjerovatno bila moja prva utakmica koju sam pogledao u životu. Već 2006. sam ispratio kompletno prvenstvo, navijao sam za Italiju. Italija koja je na kraju pobjedila Francusku. Nakon jedno od najboljih svjetskih prvenstava, tada su igrali sve još te old school zvijezde. Zidane uradio šta je uradio, Grosso se proslavio. 2010. Španija pobjedila Holandiju, malo više sam bio na strani Holandije i onaj susret, evo to je ovo svjetsko prvenstvo, gol Inieste. 2014. sam navijao za Argentinu u finalu kada je Njemačka slavila još jednim golom u produžetku preko GC-a i 2018. sam malo ispratio, Francuska savladala Hrvatsku 4-2. Pa nemam nekog favorita na ovom meču, a i nemam nekih simpatija, sasvim je sve jedno, i ako osvoje Francuzi bit će zasluženo, najbolji su, i ako osvoje Argentinci vjerujem da je to najveći uspjeh sadašnjih generacija Argentine, da će slaviti i cijelu noć i dan, jer oni su onako opušten narod, nacija, nije ekonomija toliko ni bitna koliko su bitne neke sporedne stvari. Evo posljednja je prilika i da tipujete u komentaru za tačne rezultate utakmica Hrvatska, Maroko i Argentina, Francuska. Osvojite neku nagradu od Red Star Sporta, pa ćemo nakon ovog svjetskog prvenstva krenuti sa nekim drugim pričama vezanim za fudbal ili neke druge životne situacije. Nadam se da je bilo zanimljivo. Opet ćemo izbaciti klip, to jest opet ću izbaciti video u ponedjeljak kada ću
malo ćemo donijeti statističkih detalja, donijeti neki gol svjetskog prvenstva, tim kola, prokomentarisati finale i za treće mjesto, a ovo je što se tiče najave, vidimo se u narednom produžetku.